Uz moju bih, dalje je bliže. Predstavnici 10 policijskih agencija potpisali su u Sarajevu sporazum o korištenju sistema radioveze. Iako su prethodno dali saglasnost, potpise nisu stavili predstavnici policijskih organa Posavskog, Hercegovačko-neretvanskog, Zapadno-hercegovačkog, te predstavnici kantona 10. MUP Republike Srpske također nije dao saglasnost na uvezivanje svog operativnog centra sa operativnim centrima policijskih agencija u Bosni i Hercegovini, jer smatraju da je riječ o prenosu nadležnosti što, kako kažu, vodi formiranju MUP-a Bosne i Hercegovine. Ove navode iz Direkcije za koordinaciju policijskih tijela demantuju. Ja ne smatram da uopšte ovom pitanju treba pridavati bilo koju dimenziju politizacije. Ovaj sporazum u bilo kom kontekstu ne dotiče se u bilo kom segmentu, bilo kog pitanja nadležnosti. On je isključivo tehničke prirode i obrađuje samo tehničke aspekte koji su vezani za uvezivanje operativnih centara u sistemu radioveze. Republika Srpska osnovala je Ministarstvo za evropske integracije i međunarodne odnose. U opisu posla navedena je saradnja sa drugim državama te prekogranična saradnja. Prema Ustavu Bosne i Hercegovine, vanjski poslovi su isključiva nadležnost države, a ne entiteta. Iz Republike Srpske pak tvrde kako evropske integracije nisu vanjski poslovi. Ministarstvo za evropske integracije i međunarodne odnose Republike Srpske izazvalo je buru odmah nakon nastanka. Bosna i Hercegovina međunarodno priznati subjekt koji ima subjektivitet u međunarodnom pravu. Dakle, to nisu entiteti, to nije bilo koji entitet, niti bilo koji drugi nivo vlasti, već isključivo Bosna i Hercegovina kao država. Radi se o direktnom kršenju Ustava Bosne i Hercegovine, tvrdi analitičar Radil Kulenović. Tvrdi da osnivanjem ovog ministarstva faktički vanjski poslovi sa državnog nivoa prebacuju se na entitetski. Apsolutno sam siguran da je ovo kršenje Ustava, kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Visoki predstavnik je u konkretnom slučaju dužan da to jasno i glasno ne samo kaže, nego da je primjeni metode i sredstva kako bi se eliminisala ova činjenica. Ipak, ukoliko bi ovo tijelo koristili kao dio mehanizma koordinacije u Bosni i Hercegovini, u tom slučaju bi bilo prihvatljivo, smatra stručnjak za ustavno pravo Faris Vehabović. Sve ono što izlazi izvan okvira, kao što je, ne znam, eventualno predstavljanje entiteta ili lokalnih zajednica u tijelima Evropske unije, kako se to navodi u tom zakonu, mislim da bi moglo biti vrlo sporno. U samom zakonu stoji da ovo ministarstvo direktno pregovara s tijelima Evropske unije. Ministarstvo za evropske integracije i međunarodnu saradnju obavlja upravne i druge stručne poslove koji se odnose na ostvarivanje i koordinaciju saradnje s drugim tijelima u BiH, te institucijama, organima i tijelima Evropske unije, njenim državama članicama, državama kandidatima i potencijalnim kandidatima u procesu pridruživanja i pristupanja Evropskoj uniji. Ipak, jedan od naših sagovornika tvrdi da tu nije ništa sporno. Sama Evropska unija insistira na procesima evropeizacije Bosne i Hercegovine i jedno takvo ministarstvo tome može doprinijeti. Evropske integracije nisu spoljni poslovi. One se prije svega odnose na unutrašnje transformacije i takozvanu evropeizaciju društva. I to je uslov da bi se uopće išlo u Evropsku uniju. Sam ulazak u Evropsku uniju i ostalo je davno definisano. Mislim da je to bespotrebna i lažna dilema. U Bosni i Hercegovini od svega može nastati problem. Profesori ustavnog prava tvrde da ukoliko ministarstvo bude dio sistema za EU integracije, Bosni i Hercegovine problema ne može biti.